Cijenim da je dvodnevna posjeta Izraelu, koja je realizovana na poziv ministra poljoprivrede gospodina Šamira, bila veoma uspješna. Tokom razgovora fokusirali smo se na tri cjeline. Kada u pitanju poljoprivreda, razgovarali smo o tome kako i na koji način možemo inovacije, tehnologiju i posljednja naučna dostignuća prenijeti u Crnogoru koristeći iskustva brojnih institucija sa kojima smo razgovarali. To je ono što je potrebno crnogorskoj poljoprivredi kako bismo povećali produktivnost, ojačali konkurentnost i smanjili troškove proizvodnje. Drugo, u oblasti šumarstva dogovorili smo realizaciju tri projekta. Izgradnju i formiranje centra koji će biti regionalnog karaktera, a bavit će se sprečavanjem širenja požara. Drugo, razvijanje projekta koji ima za cilj da spriječi širenje bolesti šuma. I treće, razvijanje ambicioznog plana pošumljavanja. Iskustvo Izraela je veoma dragocjeno. Tokom posljednjih nekoliko decenija u ovoj zemlji usađeno je preko 240 miliona komada različitog drveća i pošumljeno preko 160.000 hektara površina. I na kraju, treći segment odnosi se na oblast istraživanja i obrazovanja. Dogovorili smo uspostavljanje saradnje između naučno-istraživačkih institucija, kao i otvaranje mogućnosti za crnogorske studente da jedan dio svog obrazovanja nastave u Izraelu. Naša saradnja je i do sada bila veoma dobra, konstruktivna i kvalitetna i siguran sam da ova posjeta samo doprinijela učvršćivanju takve saradnje. Podsjetit ću da smo nedavno otvorili kancelariju KKL-a u Crnoj Gori, što je bilo dogovoreno u aprilu prošle godine, kao i da smo realizovali nekoliko seminara u oblasti monitoringa šuma. Kada je u pitanju naredni period, osim projekata o kojima sam govorio, dogovorili smo i uzvratnu posjetu gospodina Šamira zajedno sa prirodnom delegacijom iz Izraela i ja očekujem da ta posjeta bude realizovana u narednih 30 dana.